Dobroveče, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 11. januar 2022. godine. Sneg neprekidno pada od juče i u Staropazovačkoj opštini, gde nije bilo većih problema zbog snežnih padavina. Sa posipanjem soli po kritičnim deonicama, opasnim krivinama, nizbrdicama, nadvožnjacima i kružnim tokovima, zimska služba javno-komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova počela je sinoć oko 21 sat i od tada za njih nema pauze. Apeluje se na oprez u vožnji i obavezno posjedovanje guma za zimske uslove, jer su u jutarnjim satima zabeležena i dva sletanja automobila. Pretpostavlja se zbog neprilagođene brzine na deonici Vojka Krnješevci. Pred nama su ledeni dani. Zimska služba će konstantno posipati puteve sa kombinacijom soli i rizle, kaže Milan Miljević, šef štaba zimske službe Čistoće, ali apeluje na učesnike u saobraćaju da budu maksimalno oprezni. Tomislav Momirović, ministar saobraćaja i infrastrukture, izjavio je danas da će pruga od Beograda do Novog Sada biti gotova najkasnije u martu ove godine, kada će se brzim vozom od grada do grada stizati za 30 minuta po ceni karte koja neće biti veća od 1000 dinara. Momirović je gostujući na televiziji Prva kazao da će dva grada biti povezana najkvalitetnijom prugom u istočnoj Evropi, kao i da će njom saobraćati Šadlerovi double-decker vozovi. Naveo je i da su počela testiranja pruge i dodao da je naredna faza testiranja 17. januara. Među 27 podržanih projekata na konkursu Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj, koji će biti realizovani u 18 jedinica lokalne samouprave, nalaze se i projekti Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova. U pitanju su bespovratna sredstva za dva projekta, za postavljanje saobraćajne signalizacije, što podrazumeva postavljanje saobraćajnih znakova, ležećih policajaca i obeležavanje pešačkih prelaza, a drugi je projekat postavljanja brzih displeja u zonama škola u Belegišu, Starim Banovcima i Novim Banovcima. Nakon raspisivanja javne nabavke i kada vremenski uslovi dozvole, može se očekivati realizacija, kaže Jelena Pešić iz Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova, uz napomenu da je projekat postavljanja saobraćajne signalizacije u prethodnom periodu urađen u zonama škole Aranicki u Staroj Pazovi, škole u Vojki i u Novoj Pazovi. Zbog aktualnih radova na telekomunikacijnoj mreži, broj telefona centrale Staropazovačkog doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj 310-520 danas nije bio dostupan pacijentima. Ukoliko je sugrađanima potrebna neka informacija i ne mogu je dobiti na broj 194 ili zakazivanje pregleda, mogu doći lično u dom zdravlja. Broj mobilnog telefona hitne pomoći Stara Pazova za hitne intervencije je 062-801-74. U Srbiji je prvi put od početka epidemije registrovan petocifren broj novozaraženih koronavirusom. 13.693 od 37.402 testirana uzorka. Tokom poslednja 24 sata bitku sa COVID-om su izgubila 22 pacijenta, a na respiratorima se nalazi 86 pacijenata. Omikron soj koronavirusa ne posustaje. Situacija u COVID sistemu je mnogo ozbiljnija nego pre 2-3 nedelje i posebno zabrinjava broj preminulih i onih koji su na respiratorima. U poslednje 3 nedelje povećan je broj pregleda u COVID ambulantama za oko 60%. Državni sekretar Ministarstva zdravlja dr. Mirsad Đerlek rekao je za RTS da omikron soj koronavirusa ne treba podceniti, ali da je ipak slabiji i da je mnogo manji procenat hospitalizovanih pacijenata nego kada je delta soj u pitanju. Pred nama su ledeni dani, a u zimskom periodu, kada su temperature ispod nule, može doći do smrzavanja i ozbiljnih oštećenja mernih uređaja vodomera i unutrašnjih vodovodnih instalacija ukoliko se isti ne zaštite pravovremeno i na odgovarajući način. Kod malog broja potrošača merni uređaji nisu propisno smešteni i u takvoj situaciji potrebno je pre svega toplotno izolovati merne uređaje, odnosno
vodomere, a bitno je napomenuti da samo zavijanje vodomera u krpe ne predstavlja dovoljnu i sigurnu zaštitu, već je potrebno postaviti preko vodomera neki termoizolacioni materijal kao što su na primjer stiropor, daske, staklena vuna ili slama. Još jedna servisna informacija. Sutra, dakle sreda 12. januar, bez struje zbog elektromontažnih radova u periodu od 11.30 do 12.30 ostaće potrošači u Starim Banovcima i to u sledećim ulicama. Zdravka Jekića od brojeva 13.32 do brojeva 85, odnosno 94, zatim u ulici Peredinkovića od brojeva 1 i 2, dakle od početka, pa sve do brojeva 13.04. Momir Kecmanović i Dušan Lajović ostvarili su pobede na startu takmičenja na ATP turniru u Sidneju. Momir Kecmanović je bio ubedljiv protiv Italijana Stefana Travalje sa 6-2, 6-3, dok je Dušan Lajović savladao Španca Alejandra Davidovića Fokinu sa 7-6, 6-4. U narednoj rundi takmičenja Momir Kecmanović igra protiv Rusa Aslana Karaceva, a Dušan Lajović protiv boljeg iz duela Francuza Manarina i Amerikanca Kresija. ATP turnir u Sidneju igra se za nagradni fond od 521.000 dolara. Najbolji teniser sveta Novak Đoković biće prvi nosilac na Australian Openu, saopštili su organizatori. Prvi Grand Slam sezone počinje 17. januara, a organizatori su danas zvanično potvrdili po 32 igrača nosioca u obe konkurencije. Sutra nas očekuje ledeni dan, u Vojvodini pretežno sunčano, a u ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno, ali suvo. Vetar će biti slab i umeren, na planinama povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od minus 10 do minus 2, a najviša dnevna od minus 3 do 1 stepena u plusu. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.